Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen posjetila je Bosnu i Hercegovinu i tom prilikom izrazila podršku Europske unije Bosni i Hercegovini da što prije dobije kandidatski status. Najavila je i značajnu višemilionsku pomoć u okviru energetskog paketa. Više detalja o posjeti u nastavku donosi kolega Milan Đurović. Milane, kako je protekla posjeta Ursule von der Leyen i koje su poruke upućene? Vrata Evropske unije su vam otvorena. Vi ste dio Evrope i budućnost Evropske unije. Iskoristite priliku. Poruka je to predsjednik Evropske komisije Ursule von der Leyen. Očekivane poruke za političare u Bosni i Hercegovini. Kao i do sada, upućen je poziv vlastima Bosne i Hercegovine da rade na reformama, a shodno preporuci Evropske komisije za dodjeljivanje kandidatskog statusa. Kako je rekla Ursula von der Leyen u obraćanju javnosti i medijima, u proteklom periodu je ipak napravljen određen pomak o pitanju javnih nabavki, civilne zaštite i saradnje sa Europolom. No, svjesni su u Evropskoj uniji, kako je i sama rekla, da provođenje reformi u Bosni i Hercegovini neće ići tako jednostavno. Ursula von der Leyen je govorila i o situaciji u Ukrajini i posljedicama koje rat ostavlja u Evropi. Shodno tome, najavila je da će Bosna i Hercegovina u narednom periodu dobiti 71 milijun evra pomoći u okviru energetskog paketa pomoći. Ta sredstva će biti namijenjena za stanovništvo i za privredu. Tokom posjete Bosni i Hercegovini, predsjednik Evropske komisije Ursula von der Leyen je svečano otvorila i novoizgrađeni tunel Ivan na koridoru 5C. Sve detalje posjete u nastavku donosi u svom prilogu kolega Dario Drmać. Na Sarajevskom aerodromu predsjednicu Evropske komisije dočekala je ministrica vanjskih poslova Bisera Turković. Potom se sastala sa članovima predsjedništva BiH. Fokus razgovora uglavnom je bio na europskom putu Bosne i Hercegovine. Von der Leyen je istakla da BiH ima jedinstvenu priliku u ovoj generaciji da krene naprijed i da je ovo trenutak koji treba iskoristiti, što je i smisao preporuke da se Bosni i Hercegovini dodijeli status kandidata, podcrtala je predsjednica Europske komisije. Vrata Evropske unije su otvorena, na vama je da zajednički zakoračite kroz ta vrata. To je vaša historijska odgovornost kao novoizabranih domaćih lidera Bosne i Hercegovine, a mi ćemo uvijek biti uz vas. Naš prijedlog za kandidatski status je jasan politički istup. Mi ćemo podržati vaše reforme i biti uz vas cijelim putem. Već je dosta toga dobroga u toku. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović kazao je da je današnji posjet predsjednice Europske komisije iznimno značajan za Bosnu i Hercegovinu u oči sjednice Europskog vijeća na kojoj će se odlučivati o dodjeli kandidatskog statusa za BiH. Dodjeljivanje kandidatskog statusa imalo bi snažan stabilizirajući efekat. Bio bi osnažen mir u Bosni i Hercegovini, potaknut dalji reformski napredak te potvrđena snažna geopolitička uloga Evropske unije u Bosni i Hercegovini kao i na cijelom Zapadnom Balkanu. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik je nakon sastanka izjavio da bi BiH trebala dobiti pregovarački, a ne kandidatski status. Pregovarački status ima smisla, a ne ovo sad mogu tako zaletiti na pozicije kandidatskog statusa u narednih 60 godina. Samo da vam kažem da je Turska u kandidatskom statusu 45 godina. Što govori o tome da ovu igru trebamo igrati korektno i pošteno i sa jedne i sa druge strane ako oni žele. Da nije korektno da se nama ovdje prosipa priča o kandidatskom statusu, a zadržava se kancelarija OHR-a i zadržavaju se strane sudije Ustavnog suda. Razgovaralo se i o aktualnoj energetskoj krizi u Europi. Von der Leyen je informirala predsjedništvo da će Europska unija uključiti u svoj paket i Bosnu i Hercegovinu kada je riječ o financijskoj potpori u suočavanju s posljedicama energetske krize. Važno je da se držimo zajedno. U ime Evropske unije danas u Bosni i Hercegovini želim najaviti da pripremamo paket podrške za Zapadni Balkan. Paketom je predviđeno 71 milijun bespovratnih sredstava za Bosnu i Hercegovinu. Njime će se osigurati podrška za ranjiva domaćinstva i privredu. Tu je i srednjoročna mjera od pola milijarde eura za infrastrukturu. Kada je u pitanju infrastruktura, predsjednica Europske komisije sa predsjedateljem Vijeća ministara Zoranom Tegeltijom svečano je otvorila dionicu autoceste na koridoru 5C od Tačina do Bradine. Europska unija je uložila 23,3 milijuna bespovratnih sredstava za dionicu Tačin Ivan i za tunel Ivan, što je dio od ukupne grant potpore Europske unije za koridor 5C u iznosu od 542 milijuna eura.
Podsjetit ću i da je Evropska komisija prije 20 dana predložila uslovni kandidatski status za Bosnu i Hercegovinu. Da li ćemo ga dobiti, saznaćemo u decembru za kada je zakazana sjednica Savjeta Evropske unije. No, predviđenja su da do toga neće doći zbog protivljenja Francuske i Holandije. Razlog je nerad BH vlasti i komplikovana politička situacija u Bosni i Hercegovini. No, pred BH vlastima je 8 prioriteta i njihovo rješavanje kako bi možda i bilo šansi da dobijemo taj kandidatski status u decembru. Na kraju ću samo još podsjetiti da je Ursula von der Leyen nakon posjete Bosni i Hercegovini otputovala u Beograd i da će svoju posjetu zemljama Zapadnog Balkana završiti sutra posjetom Crnoj Gori, odnosno Podgorici.